Zbog zloupotreba u zvorničkoj aluminiji, Uprava kriminalističke policije MUP-a Srpske podnijela je posebnom odjeljenju za suzbijanje korupcije Republičkog tužilaštva izvještaj protiv četvorice državljana Litvanije. Zvorničku aluminiju oštetili su za desetine miliona maraka. Litvanci su zloupotrebom ovlašćenja protivpravno pribavili gotovo 27 miliona maraka i 165 hiljada dolara. MUP, kako nezvanično saznajemo, tereti Mindaugasa Kazakivičiusa, Virginijusa Vajegu, Martinasa Ugijanskisa i Giedriusa Grigalisa. Krivična djela počinili su od 2010. do 2014. godine. Prijavljena lica su za više pravnih lica pribavile imovinsku korist u ukupnom iznosu od 26.881.589 konvertibilnih maraka i 165.000 američkih dolara, za koliko su oštetili privredno društvo Alumina d.o.o. Zvornik. Kazikivičius je za 4 godine sa računa Alumine bez pravnog osnova odobrio isplatu više od 26 miliona maraka. Grigaliusu je stavljeno na terete da je u istom periodu kao odgovorno lice u Alumini bez pravnog osnova odobrio isplatu 165 hiljada dolara pravnom licu iz Kolorada. Ostala dvojica osumnjičenih tvrde u MUP-u Srpske znali su za ove kriminalne radnje i nisu ništa učinili da to spriječe. Podrška institucijama Srpske stiže od uprave i radnika. Uprava i radnici Alumine podržavaju svaku radnju institucija Republike Srpske i BiH usmjerenu ka sankcionisanju kriminala u fabrici. Duboko vjerujemo da će ovaj izveštaj imati sudski epilog, izvršioci biti kažnjeni i sankcionisani. MUP Srpske je prije 4 godine specijalnom tužilaštvu podnio izveštaje protiv 5 litvanskih državljana, čelnika povezanih preduzeća Glinice Birač, koji su preduzeće oštetili za oko 100 miliona maraka. Svi osumnjičeni još tada su napustili BiH, nakon čega im se gubi svaki trag.